Doprinos društvenoj inkluziji i boljem položaju osoba sa invaliditetom u Kragujevcu kroz posticanje njihovog radnog angažovanja i preduzetništva cilj je IT obuke osoba sa invaliditetom i teže upošljivih kategorija stanovništva. Time će biti uspostavljen kontinuitet u pripremi i osposobljavanju osoba sa invaliditetom za zapošljavanje. Imali smo malih problema, kao i svi povodom ovog COVID-19 koji je usporio sve, ali sad nastavljamo punom parom, produžili smo malo projekat, imamo dovoljni broj polaznika i sjajni su predavači, zaista, i ja sam jedan od kandidata, tako da sve prolazi u najboljem redu. Mislim da će ove obuke značajno doprineti svima nama da podignemo i svoje znanje i vidljivost svojih organizacija i svojih sajtova i da imamo jednostavno ne neki mali mehanizam kako sutra možemo neki novac da zaradimo u nekom privatnom sektoru ili javnom, kako god. To su neke naše osnovne aktivnosti, znači izrada web sajte i ažuriranje. Imamo onda web marketing, internet marketing, što je jako interesantno i upravo su sad predavanja u toku i onaj osnovni paket Microsoft Office gde učimo Word, Excel i tako dalje, to su neki osnovni alati koji su potrebni za sve. Pohađanjem obuka, kurseva i treninga iz oblasti informacionih tehnologija osoba sa invaliditetom, 20 polaznika steći će kvalitetna znanja neophodna za postizanje višeg nivoa konkurentnosti na domaćem i internacionalnom tržištu IT proizvoda i usluga. Naša uloga na projektu je upravo da realizujemo IT obuke za osobe sa invaliditetom sa teritorije grada Kragujevca i to su obuke koje su up to date, znači najnovije su. 3 obuke ćemo realizovati, jedna je web programiranje, druga je internet marketing i treća je osnovna obuka Microsoft Office paket. Cilj nam je naravno da povećamo zapošljivost osoba sa invaliditetom, a sa ovim obukama to možemo, ukoliko se oni dobro angažuju, mogu da postignu jedan nove veštine koje će im baš dobro da ih kvalifikuju za tržište rada, jer kao što svi znamo IT sektor nije bitno da li je neko možda u kolicima ili ne, dosta se radi remote od kuće, tako da svako može da pronađe svoju šansu u IT sektoru, tako da ovo je idealna prilika za osoba s invaliditetom baš da ovakve projekte sa IT sektorom iskoriste na najbolji način i da povećaju svoju zapošljivost. IT klaster Centralne Srbije već 5 godina organizuje obuke iz oblasti programiranja. Tokom trajanja projekta za osobe sa invaliditetom obezbeđena je psihosocijalna podrška stručnjaka kao i obuka iz takozvanih soft prenosivih veština, a radit će se i analiza pristupačnosti osoba sa invaliditetom objektima na teritoriji Kragujevca. Projekat koji finansira Evropska unija, a sprovode Ujedinjene nacije za razvoj u okviru regionalnog programa lokalne demokratije na Zapadnom Balkanu, biće završen do kraja jula.